Oko 50 članova Udruženja slijepih i slabovidih u Brčkom godinama su diskriminisani u odnosu na lica sa invaliditetom u Federaciji i Republici Srpskoj. Sve vlasti do sada kažu obećavale su im zakon koji bi omogućio isti ili sličan iznos za tuđu njegu kao u okruženju, ali sve je ostajalo na obećanjima. Nedeljko Jović je slabovida osoba više od 40 godina i neophodna mu je pomoć drugog lica. Za tu pomoć iz Centra za socijalni rad dobija svega 60 maraka mjesečno, dok iste osobe u Republici Srpskoj imaju 160 maraka. To kaže Vrijeđa. Sad moramo, ne moramo ništa. Ne moramo ništa. Znate šta? Ne možemo ništa uraditi, ali već je ono što mi tako nas tako tretiraju. Boli ih to što ni u 16 godina nakon formiranja distrikta nisu uspjeli ovaj problem riješiti, iako su im u svim prethodnim vladama i UOHR-u obećavali pomoć. Svakodnevno su nas fino primali i obećavali nam, odnosno prvo je govoreno da se radi i da je formiran, da se radi zakon o nivelizaciji iz tih na nivou BiH i tako svake četvrte godine ponovo radi se i dan danas. Vlada u Brčkom je naložila da komisija u Centru za socijalni rad izradi smjernice kojima bi bio izmijenjen postojeći zakon i upućen u skupštinsku proceduru. Prema njemu bi osobe prvog nivoa imale 162 marke. U teškoj zavisnosti lice koje bi primalo ovu pomoć bi primalo 126 konvertibilnih maraka, lice koje je u umjerenoj zavisnosti od drugog lica bi primalo 90 konvertibilnih maraka. U udruženju napominju da je taj prijedlog centra star 10 godina i ako se nešto ne promijeni, ni u ovom mandatu neće biti usvojen.